الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله أكبر لا se našem učaču koji je ovim ašaretom otvorio večer Kur'ana. Kur'an je veličina vaša. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Nisu jednaki stanovnici džehennema i stanovnici dženeta. Stanovnici dženeta će ono što žele postići. Da ovaj Kur'an kakvom brdu objavimo, ti bi vidio kako je strahopoštovanja puno i kako bi se od straha pred Allahom raspalo. Takve primjere navodimo ljudima da bi razmislili. On je Allah, nema drugog Boga osim njega. On je poznavalac nevidljivog i vidljivog svijeta. On je milostivi i samilosni. On je Allah, nema drugog Boga osim njega. Vladar sveti, onaj koji je bez nedostataka, onaj koji svakoga osigurava, onaj koji nad svim di.
silni, uzvišeni, gordi. Hvaljen neka je Allah, on je vrlo visoko iznad onih koje njemu smatraju ravnim. On je Allah, tvorac, onaj koji iz ničega stvara, onaj koji svemu daje oblik. On ima najljepša imena. Njega hvale oni na zemlji i oni na nebesima. On je silni i mudri. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Kur'an je svijet apsolutne istine u kojem svako može naći lijek za dušu, milost za grijeh, nadu za sreću, svjedočanstvo za vjeru, blagostanje na dunjaluku. Njegovi ajeti hrane čovjekovu dušu kao što sunčeve zrake hrane zemaljsko bilje. Kur'an se uči, proučava i sluša više nego i jedna druga knjiga. Ne postoji knjiga koju ljudi u cijelosti uče na pamet i koju slušaju sa toliko pažnje i onda kada je razumiju i onda kada je ne razumiju. Ljepota kur'anske riječi se kod nas njegovala kroz pamćenje, hifz, pravilno učenje teđvid, melodično učenje tilavet i razgovjetno učenje tertil. U cilju oživljavanja te vjekovne tradicije, slušanja i učenja Kur'ana, Džema Šatorovići organizuje večer Kur'ana u kojoj uzimaju učešća hafizi, muđevidi, muretili naše nam lijepe zemlje Bosne i Hercegovine. Draga braćo i sestre, dragi gosti, draga djeco, draga omladino, dragi učači, dragi imami, dragi hafizi, draga ulemo, Esselamu alaikum wa rahmetullahi. Kroz večerašnji program će nas voditi voditeljica Sara Hodžić i voditeljica Alma Avdić. Večeras je sa nama jedan od najslušajnijih vajiza u Bosni i Hercegovini i dijaspori. Profesor dr. Hafiz Kenan Efendija Musić. Večeras su sa nama vrsni učači Kur'ana časnog i vrsni interpretatori Ilahija i Kasida. Nihad Efendija Ibrišević. Resul Efendija Alić. Hafiz Omer Efendija Zulić. Ibrahim Efendija Bilčević. I Kura Hafiz Aziz Efendija Alili. Pozivamo imama džemata Šatorovići Fuad Efendiju Karahasanović da nam se obrati. Euzu billahi mine šeitanir rađim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi ve sahbi džmein. Hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svjetova, vladaru dana sudnjeg. Selam i spas na Allahova poslanika Muhammeda alaihi selam, na njegovu časnu porodicu, ashabe, tabiine, etbau tabiine i na sve nas koji živimo i umiremo sa riječima na srcu i sa riječima na jeziku la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Neizmjerna mi je čast što sam u ulozi domaćina večeras i što mogu da ugostim braćom moja i sestre vas. Vas koji ste došli da se napojite sa vrela Kur'ana, sa najboljeg vrela sa kojeg čovjek može osjetiti kapljice aška. Neizmjerna mi je čast što vas mogu učiniti vam dobrodošlicu, vama, dragi gosti, moje džematlije, dragi moje kolege, dragi naši učesnici, glavni imamu Mustafa Efendija Gobeljić i moj profesore Hafiz Kenan Efendija Musić. Braćo i sestre, Esselamu Aleikum. Zaista sam radostan što nakon 2 godine one stagnacije ili prekidanja organizovanja večeri Kur'ana u našem džematu možemo da ponovo pokrenemo i budemo svjedoci u našem vremenu večeri Kur'ana. Kur'an je veličina vaša. Danas ste došli
u jedan džemat koji je pun vrijednih ljudi, vrijednih i dobrih vjernika, domaćina, onih koji su u vrijeme agresije bili dobri borci, a u vrijeme mira dobri radnici, vrijedni, časni i pošteni. Ja bilo šta da kažem, bilo bi suvišno pored ovakvih učača večeras, pored našeg vajza. Zato molim Allaha dželešanuhu da vas nagradi za svaki trenutak koji ste ovdje proveli i koji ćete provesti. Osjećajte se ugodno. Hvala, efendija. A sada pozivamo glavnog imama Međusa Islamske zajednice Brčku, doktora Mustafu efendiju Gobeljića, da nam se obrati. Alhamdulillahi allazi ja'alana muslimin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Neka je hvala onome koji nas je učinio pripadnicima Islama i neka je salavat i selam na našeg dragog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Draga braćo i poštovane sestre, zahvalan sam Allahu dželešanuhu, našem gospodaru, koji mi je omogućio da zajedno s vama budem sudionik ove večerašnje izvanredne svečanosti. Koristim priliku da čestitam našem domaćinu, kolegi Fuad efendiji Karahasanoviću i džematu Šatorovići na organizaciji ovog veličanstvenog skupa. Veliki je ovo posao, puno treba uložiti truda da bismo mi večeras svi skupa uživali u jednoj atmosferi gdje će podjednako biti lijepo i našim dušama i našim srcima i našim umovima, jer ova naša svečanost je protkana svim sadržajima koje ljudskom biću trebaju. Koristim također priliku da se zahvalim našim poštovanim gostima, prije svega našem poštovanom hafizu, profesoru na Fakultetu islamskih nauka, Kenanu efendiji Musiću, koji se odazvao na naš poziv da bude naš večerašnji gost u ulozi vajza, i naravno zahvaljujem se toplo i našim ovdje gostima, hafizima, učačima Kur'ana, izvođačima ilahija i kasida, koji su evo odvojili svoje slobodno vrijeme da bi večeras sudjelovali s nama u ovoj našoj velikoj zajedničkoj radosti. Molim uzvišenog gospodara da sve one koji su sudjelovali u organizaciji ovog skupa i doprinijeli da imamo u večerašnju večer obilato sevaba nagradi, a vas pozivam da date oduška svojim dušama i srcima i uživate u narednim trenucima. Assalamu alaikum. Hvala, efendija. Prenosi Enes ibn Malik da je poslanik alejhi selam rekao: Allah ima svoju čeljad među ljudima. A ko su oni Allahov poslaniče? On odgovori: oni koji se bave Kur'anom učeći ga i izučavajući, Allahova su čeljad i njegovi odabranici. Pozivamo Nihad efendiju Ibrišević. Nihad efendija Ibrišević rođen je u Tuzli 1985. godine. Završio je Karađozbegovu medresu u Mostaru, diplomirao na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu, te stekao zvanje profesora islamske teologije.
Učesnik je na 10. evropskom natjecanju učača Kur'ana u Zagrebu. Trenutno radi kao imam u džematu Šići Međlisa islamske zajednice Tuzla. Bujrum efendija. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة رب بكف حدث صدق الله العظيم. وأجمل منك لم ترى قط عين وأكمل منك لم تلد النساء
خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم الله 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 محمد بشر لك بشر الله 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 محمد بشر لك البشر الله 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 بل هو كالياقوت بين الحجر يا رسول الله كالياقوت بين الحجر يا الله
Samo salavat, dokaz da te volimo, trebamo i djelima, sunnet tvoj da slijedimo. Muhammede Mustafa, dal će moja maštrafa, makar kaplju s izvora, zahvatiti Keusera. El Fatem el Enbija, ima li jedna kapija, koja pušta griješnike, pokajanju putnike. Allahumme salli ala Muhammed, ja Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Sada pozivamo profesora Kirajeta Gazi Husrebegove medrese, Hafiz Omer Efendija Zulić. Hafiz Omer Zulić rođen je 1982. godine u Tuzli. Završio Gazi Husrebegovu medresu i Fakultet islamskih nauka u Sarajevu. Svršenik je Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu te stekao zvanje magistra islamskih nauka. Pobjednik je takmičenja učača Kur'ana u Zagrebu 2000. godine. Hifz je položio 2012. godine i izveo je 7 hafiza. Od ove godine član je komisije Rijaseta za polaganje Hifza. Trenutno je profesor Kirajeta u Gazi Husrebegovoj medresi u Sarajevu i vodite sekcije Hifza. Bujrum hafize. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة
أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. Ibrahim vikao sam labbaik Allahumma labbaik labbaik Allahum. Ko Ibrahim vikao sam
tawafu hodao sam heyaman aman hodao sam kano zvijezda drhtao sam heyaman aman drhtao سم لبيك اللهم لبيك لبيك الله كإبراهيم ذيك وسم لبيك اللهم لبيك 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 اللهم لبيك لبيك الله جمر جلا إغلاص لبيك اللهم لبيك لبيك Aşikane teriyeke ne prestane hey aman aman ne prestane teçe İslam nasve strane lebbeyk Allahum لبيك لبيك الله تشي إسلام نسستران لبيك اللهم لبيك لبيك Pozivamo Ibrahim Efendiju Bilčević. Ibrahim Bilčević je rođen 1997. godine u Zenici. 2016. godine završava medresu Osman Efendija Ređović u Visokom kao učenik generacije. Pobjednik 21. evropskog takmičenja učača Kur'ana u Zagrebu u kategoriji Tilavet medresa. Na 22. evropskom takmičenju učača Kur'ana u Zagrebu osvaja drugo mjesto u kategoriji Tilavet do 30 godina. 2017. godine učestvovao na svjetskom takmičenju učača Kur'ana u Teheranu, u Iranu. 2019. godine osvaja treće mjesto na internacionalnom takmičenju učača Kur'ana u Zagrebu u kategoriji Tilavet, te drugo mjesto na balkanskom takmičenju učača Kur'ana u Sarajevu. Trenutno je apsolvent na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu na osjeku Islamska teologija i vođa hora Međlisa Islamske zajednice Sarajevo. Bujrum Efendija. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. لكم فيها
والأنعام خلقها والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون آمنا بالله وصدق الله العظيم. Danju noću gorim, gorim za istinom čeznem ja Allah, Allah srce sam budan niti spavam. Allah, Allah, srce zbori, nit sam budan niti iskru da ne stane s nebesima ponesi me put mi kaži ja zovem tvoje ime. Put mi kaži valu tajni, dok ja zovem tvoje. Nizam ide, ide, pogledaj ga, nađi lijek, srce sinđi. Tobom suze lije, srce sinđi ne raskide, za tobom pozivamo Resul Efendiju Alić. Resul Efendija Alić je rođen 1987. godine u Zvorniku. Završio je Gazi Husrev Begov medresu u Sarajevu, te je svršenik Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. Stekao je diplomu profesora islamske teologije.
Učesnik je mnogobrojnih takmičenja učenju Kur'ana. Evropsko takmičenje učenju Kur'ana u Zagrebu, svjetsko takmičenje učenju Kur'ana u Maleziji, Kuala Lumpur, svjetsko takmičenje učenju Kur'ana u Iranu i balkansko takmičenje učenju Kur'ana u Bosni i Hercegovini. Radi kao imam džamije na Iligži Međlis Sarajevo, Bujrum Efendija. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل قرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك عسى بعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى عسى
مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي سميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم حساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم
الحساب. صدق الله العظيم. A sada pozivamo profesora Kirajeta Kura Hafiz Aziz Efendiju Alili. Hafiz Alili je rođen 1968. godine u Lipkovu, općina Kumanovo u Makedoniji. Hafiz je postao u svojoj 10. godini. Svršenik je Gazi Husrev Begove medrese u Sarajevu. Svršenik je Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu te stekao zvanje magistra islamskih nauka iz oblasti Kirajeta. Profesor je Kirajeta u medresi dr. Ahmed Smajlović u Zagrebu. U Meki u Haremi Šerifu je učio Kirajete te dobio i džezetnamu za 10 Kirajeta. Pobjednik je evropskog takmičenja u kategoriji cijeli Kur'an. Učesnik je gotovo svih svjetskih takmičenja, te je i član Komisije svjetskog i evropskog takmičenja. Trenutno je glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Zagreb. Bujrum Hafize. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من
قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار إن الإنسان لظلوم كفار إن الإنسان لظلوم كفار.
ظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم
يعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر صدق الله العظيم Sada pozivamo večerašnjeg predavača, profesora doktora Hafiza Kenan Efendiju Musić. Profesor Hafiz Kenan Efendija Musić je profesor na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu, na katedri za hadis, te ga molimo da nas svojim vazom pouči i osvježi. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلقه وخاتم أنبيائه وسيد رسله محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم عليه في الآخرين وصل وسلم عليه أبدا سرمدا إلى يوم الدين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا اللهم إنا نسألك بالقرآن الكريم أن ترحمنا في الدارين يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا تضع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا هما إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا مهموما إلا كشفت عنه همه اللهم ارزقنا رزقا حسنا حلالا طيبا واحفظ بلادنا بالقرآن الكريم Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Hvala njemu koji nas je uputio. Hvala njemu koji nas je od zla sklonio. Hvala njemu koji nas je u svoju kuću na ovom svijetu uveo. Molimo te gospodaru onako kako si nas okupio u džamiji da slušamo tvoje riječi, da slušamo časni Kur'an. Počasti nas da uđemo u džennet i da slušamo Kur'an od tebe. Počasti nas onako kako smo tvoga miljenika voljeli i slijedili, da iz njegove ruke sa kevsera se napijemo, da više nikada žedni ne budemo. Salavat selam njemu, njegovoj časnoj porodici, vrlima sahabima. Mir i spas neka je svim čestitim Allahovim robovima. Gospodaru, počasti nas da živimo kao oni. Počasti nas da preselimo sa potpunim imanom kako su oni preselili. I počasti nas kada nas na ovome svijetu ne bude, da nas se čestiti robovi tvoji sjećaju. Amin, arhamer rahimin. Draga i poštovana braćo i sestre, izuzetno mi je drago i počastovan sam što me je gospodar večeras doveo ovdje. Koga gospodar zavoli, on ga u dobru upotrijebi. Kada te Allah voli, on ti otvori da činiš dobro. On ti olakša puteve dobra. On udalji od tebe ono što je loše. Nema posebnijega mjesta na ovome svijetu, a Allahovo je sve na nebesima i na zemlji. Nema posebnijega mjesta na ovome svijetu od džamija.
Sve što ima i postoji Allah je stvorio. Međutim, samo za ove kuće u kojoj smo mi večeras, gospodar kaže وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ Džamije su Allahove. فَلَا تَدْعُ مَا اللَّهِ أَحَدًا Pa nemoj zazivati, nemoj dozivati, nemoj misliti da ti može donijeti korist ili nanijeti štetu, da ti može dati na faku ili ubrzati bilo kakav rok ili ubrzati neki jeđal, sem Allaha uzvišenog. Draga braćo i sestre, koliko je uputa bitna i koliko je ostati na pravome putu bitno, govori nam i kuranska sofra. Mi dok se družimo sa Kur'anom, sjeli smo za najljepšu sofru. Sofru koja napaja naše duše, koja napaja naša srca. Hranimo se hranom koju ako pomislimo da je ikome dato više nego što je dato nama, mi ni podaštavamo ne samo Kur'an, nego Allaha koji je Kur'an objavio. Ako ti je Allah dao da imaš Kur'an u svome životu, da ga učiš, da ga poštuješ, da Allaha spominješ, i pomisliš da je ikome je dato više nego što je dato, tebi ti ni podaštavaš Kur'an, ni podaštavaš Allaha koji je objavio Kur'an. Koliko je uputa bitna svjedoči to da mi stalno molimo Allaha ihdina siratal mustaqim. Da je uputa lahko, da je lahko na pravom putu ostati, ne bi stalno zazivali i molili ihdina siratal mustaqim. I nema većega dara nakon dara postojanja od dara upute, a nema većeg dara nakon dara upute od dara da te Allah učvrsti u dobru, da tvoje odluke budu dobre, da se ni jedne svoje odluke ne postidiš sutra kada staneš pred svoga stvoritelja, kažeš ja Rabi, sa trpeze Kur'ana sam učio, sa vrela tvoga poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam sam se napajao i donosio sam odluke onako kako si me ti naučio i kako me je tvoj poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam podučio. I zato kada god se okupimo, kada nas Allah počasti da smo ovako u njegovoj kući, uvijek mi na umpadne onaj hadis gdje Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaže neće se okupiti skupina u Allahovoj kući, da uče kuranske ajete, da ih izučavaju između sebe, a da Allah neće nezelet alihimu sakine spustiti na njih smiraj u agašjehumu rahme, da i neće prekriti Allahova milost. I na kraju se spominje wa zekerahumu Allahu fimen inda, Allah će ispomenuti kod onih koji su kod njega. Zamislite kada stvoritelj kaže melekima ta i taj moj rob, ta i taj musliman i taj mu'min, ta muslimanka, ta mu'minka je došla u moju kuću da sluša moje riječi. I spomenete Allah melekima. U istom trenutku sve što meleka ima na nebesima i na zemlji zamoli Allaha da tebi oprosti, da tebi počasti, da tebi sačuva. I kada posmatramo, draga braćo i sestre, ova naša druženja, ona moraju biti prilika da se napoji duša u svijetu gdje je sve materializirano i bez izuzetka u svakom aspektu i onim najčistijim aspektima sve smo materializirali. I to jednostavno napada nas sa svih strana. Ne ostavlja našoj duši vremena da se odmori, ne ostavlja srcu vremena da vidi šta je dobro, šta je loše. Do te mjere da je ulema kazala, ma budite ko mrav, budite ko mrav. I onda Allah Želešanuhu dadne da naš Nihad Efendi uči upravo suru mrav. Nemaš suru magarac. Nemaš suru. Imaš samo u Kur'anu se spominje magarac kemethalil himari jahmilu esfara. Da je primjer onih kojima Allah dadne svoju knjigu pa ne rade po njoj poput magarca koji nosi tovar knjiga. Allah ti dadne Kur'an a ti ne radiš po njemu. Ali ima sura mrav. Sura mravi. I u toj suri uzvišeni gospodar upravo nam tu poruku koju je Nihad Efendi proučio. Ja ejuhan nemludhulu mesakinekum. Mrav je jedan vidio da dolazi Sulejman i njegova vojska. A ajete koje je započeo idu sa riječima walaqad atejna Davude wa Sulejmane minna ilma. Dali smo im znanje, kaže gospodar. Što im je trebalo znanje?
da ga živi u svome životu, subhanallah. I kada se družite sa Kur'anom, bi preporuka je uvijek dragim organizatorima Fuad Efendi i džematskom odboru Međlisu Brčko, neka bude prijevod tih ajeta tu, da vidite kako idu ti ajeti. Davuda i Sulejmana, poslanike, Allah nije uzdigao lijepim glasom, nije uzdigao lijepim vazom, nije uzdigao ovom ili onom odorom, uzdigao ih je znanjem. I kome Allah dadne znanje, dao mu je pretpostavku da se sačuva od onoga što kida i što ruši njegovu vezu sa Allahom Đelešanu. I kaže, mrav kad je vidio da dolazi Sulejman i njegova vojska, šta je kazao? Ono što mi danas moramo svom narodu kazati. Bježite od straha koji se sije u vaša srca. Bježite od beznađa koje se želi utkati u vas. Kaže, udhulu mesakinekum. Uđite u vaša skloništa. Šta su skloništa mu'mina i mu'minke danas? To su njihovi domovi gdje Allaha spominju. To su njihova radna mjesta gdje halal opskrbu zarađuju. To su njihove džamije gdje njega, gdje gospodara svih svjetova spominju. Da ne bi bilo ko se sa tvojim srcem poigrao. I hvala Allahu, kada posmatrate kako se stvari dešavaju, mi smo došli upravo kako je Hafiz Omer učio iz sure Hašr. Ja i uhelevina amenu takullahe, o vjernici, budite svjesni Allaha. Wal tanzur nefsum ma kademet li gad. I neka svaki insan, svaka osoba gleda šta je pripremio za sutra. Jedan od najslikovitijih prikaza susreta sa Allahom je hadis gdje Rasulullah kaže: ma minkum min ahadin illa wa yukallimuhu rabbuhu lejse bejnehu wa bejne Allahi tarđuman, wala hijab. Nema ni jednoga od vas da ga Allah neće pred sebe staviti. Pa će gledati na desnu stranu, vidjet će samo ono što je uradio. Gledat će na lijevu stranu, vidjet će samo ono što je uradio. Vidjet će vatru. I kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, za taj dan se pripremajte. Za dan kada će naša djela izaći pred gospodara, ali gledajte u Kur'anu na toj sofri duhovnoga odgoja, srčanoga odgoja, vjerničkoga odgoja. Allah kaže, spremajte se za sutrašnji dan, kao da je to sutra. Pa jedan od velikana rekao, da znam da ću sutra umrijeti, tako mi Allaha ne bi ni jedno djelo dodao onome što inače radim. Jer svaki dan se pripremam, svaki dan svoj dževab, koga sam pomogao, koga sam ostavio. Kome sam rekao da, kome sam rekao ne, šta sam dao, šta sam uzeo. Sve će me Allah to pitati. I mi u našim kasidama, često naši pjesnici to lijepo u stihove stavi. Za haram će kazniti, a za halal će pitati. Kod nas je percepcija, Allah će me za haram, ne, za haram se zna, kazna. Kako sam se odnosio prema halalu i kad gledate ummet Islama danas, samo gledajte koliko se pripremamo, koliko se pripremamo za ono što nam je bitno. Koliko se spremamo da dođemo u trenutak, jel, da nas Allah dželešanuhu počasti da smo spremni za susret sa njim. Kaže supruga Omera ibn Abdulaziza, sjede on i ona, on halifa, a ona supruga halife, kćerka halife, dedo joj halifa, pradedo joj halifa, trojica braće joj halife, živjela najmučnijim i najraskošnijim životom koji može insan da živi. I sjede u skromnoj kućici u Šamu i žive od rada svojih ruku. I vidi Omer da se Fatima rastužila suprugama. Kaže, sjeća se Fatima kad sam bio to i to, kako sam te pazio. Kako ti je lijepo bilo. Kaže Fatima, pa sad si halifa, sad me još bolje možeš paziti. Kaže Omer, obori glavu i počeje plakat. Al Fatima, mene će Allah pitat, i mene i tebe. Mene će Allah pitat gdje sam svoju ruku stavio. Od kojeg sam imetka živio. I onda Fatima zaplače, kaže da me Allah pomogne da tebi budem odana pa da zajedno u džennetu uđemo. I on je to njoj rekao. Zar ne znaš Fatima, inne li nefsan tawaka, kaže ja imam
unutrašnjost, dušu, imam srce koje stalno traži više. Pa kaže šta? Pa tražio sam da budem emir Mekke, pa sam bio emir Mekke. Tražio sam da budem halifa, pa mi Allah dao da budem halifa. Pa kaže šta sad hoćeš? Sad hoću džennet. Hoće mi, kaže, ti pomoć. I tako su živjeli. Kaže njegova supruga Fatima, nakon što je preselio, 2 godine je samo bio halifa. Znao je ustati u noći, prenuti se i sav drhti, cijelo mu tijelo drhti. Kaže, nisam vidjela insana koji je više svjestan Allaha od moga Omera. Sav drhti, kaže, kako ćemo pred Allaha stati? Kako ćemo Allahu odgovarati? Pa kad pričaš o našem obrazovanju, kad će nam biti bolje? Kad oni koji budu učili djecu, budu razmišljali valja meni stati pred Allaha. Kad će nam u politici bolje biti? Kada oni koji nas budu politički vodili, budu razmišljali kako će Allahu dževab dati za ono što radi se i što oni rade sa svojim narodom. Subhanallah. Kad će nam bolje u dinu biti? Kad mi ne budemo škrtarili sa najvrijednijim što imamo. Eta emrullahi fela testađiluhu. Pa nam Ibrahim uči početak sure Nahl, sura koja govori o pčelama. Allahova odredba došla. Nemojte požurivati. Zamislite Resulullaha sallallahu alaihi wasallam kad kaže ashabima, vi požurujete. Govori im to kada ga muče u Meki, kada ga udaraju, kada ga vrijeđaju, kada su u Sumeju zarili koplje u nju, u njenu utrobu zarili. Kada su Jasira, Amarovoga babu, na pijesku zaklali, raščerupali. Kaže Resulullah, vi požurujete. Allah će upotpuniti stvari. Vi požurujete. I zbog toga ulema kaže, nikad nemoj žuriti s onim što želiš, nego moli Allaha da se desi kada je to dobro za tebe. Tada ti Allah otvori, a to dobro za tebe. Koga imamo onda? A, onda je Resul Efendi, jel bio? Pa je Resul učio malo naprijed, malo nazad. Išao malo, trčao naprijed u Musafu, u suru Isra, pa se vraćao nazad u suru Ibrahim. Ne valja ići naprijed pa nazad. Samo zna se gdje se ide na hađu. Kraj Kabe sam ja stajao, jel? Između Safe, jel, i Merve, ideš naprijed i nazad. I učio je suru Isra, noćno putovanje. Gdje Resulullah sallallahu alaihi ve sellem doživljava tu počast da ga Allah sebi najprije do kuci šerifa, onda ga uzdigne u nebesa. I u toj suri je ajet gdje on taj ajet uči وَقُلْ جَاءَ الْحَقُ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. I reci, došla je istina, nestalo je laži. Danas ljudi ne da vjeruju u laž, nego i drugi ubjeđuju u laž. I pogledajte, šta je istina, šta je laž? Šta je istina, šta je laž? Hajmo mi gledati u svom životu šta je istina, šta je laž. Laž je da oni koji grade svoj ugled na izrabljivanju ljudi da će opstati. Neće. Srušili su se daleko veći sistemi od ovih današnjih malih tirana. Šta je laž? Laž je da ćeš vječno na dunjaluku ostati, ali šeitan te ubjeđuje u to. I zato je meni fascinantan hadis kad Resulullah dođe i kaže Allahumma entel haq, moj gospodaru, ti si istina. Wa qawluka al-haq, i tvoje riječi su istina. Wa liqa'uka haq, i susret s tobom je istina. Wal jannatu haq, i džennet je istina. Wan naru haq, i vatra je istina. I to je Resulullah čitavo jedno obraćanje podsjeća muslimane na ono što su činjenice njihovoga života, subhanallah. Al hvala Allahu, kad se vratio u suru Ibrahim, podsjetio nas je šta da molimo Allaha posebno. Podsjetio nas je na dove Ibrahima alaihi salam. Kaže Ibrahima alaihi salam, rabbi džalni muqima salati, gospodaru moj, počasti mene da obavljam namaz, wa min zurrijeti, i moje potomstvo, da ti Allah dadne sva dunjalučka blaga. Ako tvoje dijete nije onako kako bi ti volio da bude, ti si nesretan čovjek. Kaže mi jedan imućan čovjek u Sarajevu, kaže, ušao sam u sobu svoga djeteta i zatekao ga kako klanja jaciju sam. Sa 13 godina. Nikomu nije rekao da klanjaj, sine. Rekao sam, gospodaru, tvoje mi veličine, to što si njega sebi doveo, draže mi je nego sve materijalno što si mi dao. Jer onaj kome nije drago što mu je dijete na pravome putu,
I ko se raduje dunjalučkim darovima, zanemari ono što je vječni dunjalučko-ahiretski dar i na dunjaluku ga vjera čuva, on zaista ne razumije. Zato su te dove toliko upečatljive. I kada pristupate sofri Kur'ana, pročitajte to, te dove i učite te dove. Na kraju Hafiz, Kurra Hafiz Aziz Alili, podsjeća nas, isto je u suri Ibrahim, ostao i on, doveo ga Resul u suru Ibrahim i obojica ostali u suri Ibrahim. Imate plemeniti žena sahabijki koje su znale čitavu noć učiti Kur'an, stajati pred Allahom, a ponavljati samo jedan kur'anski ajet. Čitavu noć. Dok ne dođe sabah. Ta jedan ajet, čitavu noć. I, na primjer, ovaj ajet koji je Hafiz Aziz Alili proučio, وَقُلْ لِعِبَادِي يُقِيمُ الصَّلَاتِ وَقُلْ لِعِبَادِي الَّذِينَ آمَنُوا يُقِيمُ الصَّلَاتِ. I reci robovima mojim koji vjeruju, neka uspostavljaju namaz. Braćo i sestre, Allah nama ne naređuje da mi klanjamo, nego nam naređuje da uspostavljamo namaz. A to je naša zajednica. Mi kroz zajednicu uspostavljamo namaz. Ti kroz svoju porodicu uspostavljaš namaz kada okupiš svoju porodicu da klanjate. I gledajte šta je zanimljivo. Zanimljivo je da ide dalje, da bi to uradio šta je neophodno da radiš. وَيُنْفِقُوا مِمَا رَزَقْ I neka dijele od onoga što smo im dali. سِرًّا وَعَلَانِيَ Javno i tajno. مِنْ قَبْلِيَ يَأْتِيَ يَوْمٌ لَا بَيْعٌ فِيهِ وَلَا خِلَالٌ Prije nego što dođe dan kada neće biti otkupa da platiš da te neko spasi, niti će biti bilo kakvoga praznoga prijateljstva. I kada dođemo na ova mubarek mjesta, mi se upravo na to podsjećamo. Zahvaljujemo Allahu što nam je dao da imamo svoju sofru. Kur'an je tvoja duhovna sofra. Nemoj da prođe dan da ga nisi učio. Nemoj da prođe dan da nisi o njemu razmišljao. Nemoj da prođe dan a da nisi Allahu ljude zvao. Jer najvrijednije što imaš na ovome svijetu je da neko krene pravim putem. I naš dolazak ovdje je, kako nas je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem naučio, jedna dova Allahu da vrati naš narod Kur'an, da ne lutaju, da ne izgube svoje porodice, da ne izgube sebi. Ja sam napravio grešku na drugom rekiatu, akšam namaza, namjerno da me podsjeti oni koji su iza meni. Ajet ide ja i uhalladina amanu, ku enfusekum, o vjernici, čuvajte sebe. Ja sam stao, odmah svi potrčali u ehlikum i svoje porodice. E tebe i sebe pitam, jel potrčimo da ih čuvamo od vatri? Što gospodar kaže, o vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice vatri. وَقُودُهَ النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ Gorivo će biti ljudi i kamenje. عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ شِدَادٌ Čuvat će tu vatru žestoki meleki. لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَهُمْ Oni Allahu nisu neposlušni, nego čine ono što im Allah naređuje i time se čuvamo vatre. Evo kraj ajeta govori kako ćemo čuvati sebe i čuvati svoje porodice i čuvati svoje džemate, svoju zajednicu. Kada ne činimo ono što Allah zabranjuje. وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ I urade ono što im Allah naređuje. Draga i poštovana braćo i sestre, meni su dali 20 minuta. Mislim da je ti 20 minuta isteklo. Za kraj želim vam pokloniti jednu dovu Resulullaha sallallahu alaihi wasallam. Ona je mene ovih dana pratila, pa eto, volio bih neki vas prati. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, Iza kenezen nasu zehebe wal fidda, kada ljudi budu gomilali materijalna dobra. Jel da ne liči nimalo na naše vrijeme? Produhovljeni su. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, Iza kenezen nasu zehebe wal fidda, Fekniz ente hadihil kelimat. Kaže, ti tada gomilaj ove riječi kod sebe. Stalno ih ponavljaj. Allahumme inni es'aluke thabata fil amr. Ja rabi počasti me da ostanem postojan u svome identitetu. Wal azimeta ala rušid. Počasti me da ostanem ustrajan u razboritosti. Allahumme inni es'aluke šukre ni'metik. Gospodaru, počasti me da ti budem zahvalan na blagodatima. Wa husna ibadetik
i da ti na najljepši način robujem. Onda ide Rasulullah, nastavlja nakon ovoga, kaže: "Wa es'aluke lisanan wa es'aluke qalban salima." Molim te, Gospodaru, daj mi srce koje je zdravo, čisto, vjerničko. Nema zlobe, nema zavisti, nema mržnje. "Wa es'aluke lisanan dhakira." Molim te, počasti me, Gospodaru, jezikom koji tebe spominje. I završava Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem dovu: "Allahumma inni es'aluke min khayri ma ta'lam." Gospodaru, molim te, dobro koje ti znaš da je dobro, daruj mi. "Wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam." I kod tebe tražim zaštitu od zla kojeg ti znaš da je zlo za insana. "Wa astaghfiruka lima ta'lam." I molim tebe da mi oprostiš zbog onoga što znaš da sam učinio. Molim Allah Želešanu da vas sve nagradi, da vas počasti, da iz ruke poslanika sallallahu alaihi ve sellem napijete se sa džennetskog vrela, kako je Hafiz Kura Aziz Alili proučio: "Inna a'tainakal kauthar." Zaista smo ti, mi Muhammede, dali keuthar. Keuthar je vrelo u džennetu. Molim Allaha da vas napoji sa toga vrela. A znajte da ulema kaže da je jedno od tumačenja riječi keuthar upravo ummet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Danas na svijetu živi blizu 2 milijarde ljudi koji nose la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Salamu alaikum rahmetullah. Zahvaljujemo se našem profesoru moleći uzvišenog Allaha da ga obaspe svojom milošću i nagradi za ovakav vaz. Zahvaljujemo se našim učačima moleći uzvišenog Allaha koji su svojim lijepim glasovima učinili da nas razgale i potaknu u nama želju da i mi budemo učači Kur'ana časnog. Zahvaljujemo se vama, braćo i sestre, koji ste ovu noć ukrasili svojim prisustvom moleći uzvišenog Allaha da vas obveseli kada vam je najpotrebnije. Thank you.